Poštovana publiko, naslov ove postavke je Što je više raznolikosti, lepše je za sve. Lepota i snaga živog sveta je u raznolikosti, diverzitetu. Raznolikost možemo posmatrati na više nivoa, na primer, na nivou postojanja mnoštva različitih vrsta živog sveta. Raznolikost takođe možemo pronaći i u okviru jedne vrste. Kod ljudi, ako izuzmemo jednojajčane blizance, ne postoje dve osobe na planeti sa identičnim osobinama. Tako i sa mnogim drugim organizmima. Ali šta leži u osnovi ovih različitosti? Genetička konstitucija jedinki je osnova različitosti osobina koje dve jedinke iste vrste čine različitim. Mutacije mogu dovesti do promene genetičke konstitucije i tako mogu nastati nove forme gena. Odatle se mogu javiti različitosti kod jedinki iste vrste. Mi ćemo predstaviti jednu od najpoznatijih mutacija koja se sreće kod voćne mušice, a koju je otkrio genetičar Thomas Hunt Morgan. Radi se o mutaciji koja dovodi do pojave bele boje složenih očiju u odnosu na normalnu crvenu boju, što je Thomas Hunt Morgan otkrio 1910. godine radeći eksperimente na voćnim mušicama. Za rad i doprinos nauci Thomas Hunt Morgan je dobio Nobelovu nagradu. Jedna od interesantnih činjenica vezanih za ovu osobinu je karakterističan obrazac nasleđivanja. Posebnim obrascem nasleđivanja se ova osobina prosleđuje na potomstvo zahvaljujući činjenici da se njen gen nalazi na polnom X hromozomu. Voćne mušice imaju dva polna hromozoma. Ženke imaju dva X, a mužjaci X i Y, isto kao i kod ljudi. S obzirom da su crvene oči dominantna osobina, ako je gen za crvene oči prisutan na makar jednom X hromozomu kod ženki, one će imati crvene oči. Ženke će imati bele oči samo ako na oba X hromozoma imaju recesivan mutantni gen koji određuje ovu osobinu. Kod mužjaka je situacija drugačija jer oni imaju samo jedan X hromozoma. Zato će njihova boja očiju zavisiti od toga da li taj X hromozom nosi gen za crvenu ili belu boju. Eksperiment koji je izveo Morgan dokazuje specifičan obrazac nasleđivanja ovog gena preko X hromozoma. Eksperiment se započinje tako što se ukrste čiste linije mušica sa crvenim i belim očima, tako što se adultne jedinke prebace u isti sud, teglicu, sa hranljivom podlogom. Na taj način im se omogući da se pare i polažu jaja, a zatim se analizira potomačka generacija. Zato su nam potrebne mušice mutantnog soja sa belim očima i mušice sa normalnom crvenom bojom očiju, kao i teglice sa sveže pripremljenom hranljivom podlogom na bazi kukuruznog riza, koja je neophodna za razvoj njihovih larvi. Moguća su dva tipa ukrštanja. Prvo je kada se u roditeljskoj generaciji ukrste mužjaci sa belim očima i ženke sa crvenim očima. Njihovi potomci, i muški i ženski, će imati isključivo crvenu boju očiju. Ali u drugoj potomačkoj generaciji, koju čine potomci jedinke iz prve generacije, potomci će imati sledeće osobine. Samo se kod mužjaka javlja bela boja očiju, dok jedan deo mužjaka ima i crvene oči, a ženke imaju samo crvene oči. U drugom tipu ukrštanja, kada se u roditeljskoj generaciji ukrste mužjak sa crvenim i ženka sa belim, očekuju se potomci muškog pola samo sa belim očima i ženskog pola samo sa crvenim očima. Praktično je u prvoj potomačkoj generaciji moguće prepoznati pol jedinki na osnovu boje očiju, mužjaci sa belim, ženke sa crvenim. Ali se zato u drugoj potomačkoj generaciji kod jedinki crvena i bela boja očiju javljaju i kod mužjaka i kod ženki.
Ovako specifičan obrazac nasleđivanja nastaje usled toga što muške roditeljske jedinke svoj Y hromozom uvek prosleđuju svojim muškim potomcima, a X uvek ženskim potomcima. Ženske roditeljske jedinke svoje X hromozome prosleđuju i ženskim i muškim jedinkama. Nadamo se da ste uživali u ovoj prezentaciji.